U narednih nekoliko minuta vraćamo se 2 godine unazad na 2. maj 1992. godine. Ostavit ćemo istoriji da procijeni značaj odbrane grada Sarajeva koja se desila 2. maja 1992. godine. Ono u čemu ne možemo pretjerati jeste nepobitna činjenica da nakon jednomjesečne odbrane Sarajeva nekoliko desetina hrabrih momaka sprječava izvršavanje klasičnog državnog ili vojnog udara. Zanimljivo, ali državni organi, za razliku od prošle godine, danas se nisu oglasili povodom ove godišnjice. Bilješka Senada Avdića, glavnog odgovornog urednika Nedjeljnika Bosna. 2. maja 1992. godine na istom ovom mjestu u nazočnosti večerašnjeg urednika dnevnika TV BiH rešavala se budućnost i sudbina Bosne i Hercegovine. Da su se događaji odvijali onako kako je to Beograd planirao, vjerovatno bi večerašnji urednik dnevnika bio neko sa Pala, a u celoj Bosni i Hercegovini bila bi danas svečano obeležena dvogodišnjica povratka ove bivše Jugoslovenske republike u bivšu Jugoslaviju i svrgavanja nenarodnog i secesionističkog režima Alije Izetbegovića. Možda bi na Kozari danas bio održan veličanstveni miting na kojem bi govorili predsjednik predsjedništva Bosne i Hercegovine Fikret Abdić i predsjednik Narodne skupštine BiH Momčilo Krajišnik. Ali kao i mnogo šta drugo što je beogradski diktatorski režim planirao, tako se nije realizovao državni udar planiran za 2. maj 1992. godine. A sve je bilo detaljno isplanirano. JNA, za koju je njen bosansko-hercegovački komandant general Milutin Kukanjac tog momenta tvrdio da jedino ona ne puca na Sarajevo, 2. maja 1992. odlučuje skinuti sve maske sa sebe. Toga dana Sarajevo je prvi puta od početka agresije bombardovano onako kako to po srpskim standardima treba da bude i kako je bilo bombardovano u mjesecima nakon toga. JNA je, kako tvrdi njen štab, brutalno napadnuta i odlučuje da se brani svim sredstvima. Zapaljen je dom mladi na Skenderiji, gađa se hitna pomoć na Malti, gori zgrada predsjedništva, skupštine grada, gori i pošta na obali, ali ona je iznutra uništena dinamitom. 40.000 telefona u centru Sarajeva učutalo je za sva vremena. JNA iz pravca Vraca kreće sa 4 tenka u kontranapad na zgradu predsjedništva BiH, a iz pravca Neđarića prema zgradi televizije Bosne i Hercegovine. Na 50 metara od predsjedništva herojski branioci Sarajeva uništavaju agresorske oklopnjake, a kolona iz Neđarića nakon nekoliko ispaljenih zolja branilaca povlači se panično. Prvi dio plana po kojem je trebalo zauzeti predsjedništvo i vjerovatno pobiti prisutne secesioniste, a sve to argumentovano objasniti na već osvojenoj televiziji BiH je propao. U predsjedništvu nema njegovog šefa Alije Izetbegovića, ali samo što nije stigao iz Lisabona sa pregovora o Carrington-Kutiljerovom planu u Bosni. S njim je i predstavnik udružene bosanske opozicije, dr. Zlatko Lagumdžija i pratnja. Njihov avion, kojem je osobno Lord Carrington garantovao bezbjednost, najprije pokušava biti natjeran da sleti u Beograd, a onda ipak slijeće na Butmirski aerodrom. Ptica je sletala, javljeno je tada Miloševiću u Beograd. Nekoliko generala JNA dočekuju predsjednika Izetbegovića i vode ga u Lukavicu, gdje ga navodno treba čekati general Milutin Kukanjac. Dok se sve to dešava, automobil koji vozi člana predsjedništva Fikreta Abdića juri iz Splita prema Sarajevu. Na Iliđi Abdiću sretan put želi osobno šef srpske policije Tomo Kovač. Abdićev automobil se zaustavlja pred zgradom televizije BiH, a on odlazi u studio u koji ga niko nije pozvao. U zgradi predsjedništva vlada konfuzija, što zbog granata koje padaju, što zbog blizine tenkova, što zbog tvrdnji ministra policije Deli Mustafića da se Bosna ne bi smjela žrtvovati zbog jednog čovjeka, makar on bio i predsjednik države. Deli Mustafić traži da uhapšenog predsjednika mijenja Fikret Abdić, a tadašnji potpredsjednik vlade, dr. Usmir Mahmučehajić, obznanjuje da je taj zahtjev zapravo zahtjev za državnim udarom u saradnji sa Jugoslovenskom narodnom armijom. I dok se predsjednik Izetbegović javlja iz Lukavice, a general Đurđevac naređuje obustavu vatre, Abdić sa već spremljenim govorom u kojem potvrđuje da će Bosna i Hercegovina ostati u Jugoslaviji, sa njim kao predsjednikom na čelu dobija flastera u studiju TV BiH ministra odbrane Jerku Doku. Doko ima instrukcije iz predsjedništva da upotrebi sva raspoloživa sredstva u onemogućavanju Abdića da se obrati naciji kao novi šef države, koji naravno uživa povjerenje svih strana u sukobu, a osobito JNA. Ali velikosrpski stratezi samo su jednu stvar previdjeli i to je bilo dovoljno da se cijela stvar spasi. Previdjeli su da postoje branioci Bosne i Hercegovine. Oni su ranije planirali opkoljavanje komande druge vojne oblasti u kojoj se nalazi njen komandant general Kukanjac. 2. maja, nakon što su zauzeli dom Jugoslovenske narodne armije, branioci Sarajeva drže Kukančevu komandu u Šaci. I mada je cijela svjetska javnost ustala protiv divljačkog čina hapšenja predsjednika Izetbegovića, upravo je ta akcija boraca iz Starog grada promijenila čitav tog događaja.
Dok su lovili predsjednika Izetbegovića, četnici su sami bili ulovljeni u komandi na Bistriku. 3. maja uslijedila je razmjena na mostu na Skenderiji kukanca za predsjednika Izetbegovića. Od tog trenutka Milošević je svjestan da Bosnu i Hercegovinu može osvojiti samo vojničkim putem. Zato je u ove 2 godine žrtvovao oko 100.000 srpskih vojnika, ali cilj još izbliza nije postigao. A samo mu je malo nedostajalo. Tačno, današnji dan prije 2 godine, u vrijeme kada je ptica bila u kavezu, a Agrokomercov puran već bio spreman da saopšti naciji putem TV BiH da je sa Bosnom i Hercegovinom gotovo i da nema bolje države od Jugoslavije.